drago mi je da je obuka za potencijalne preduzetnike u Pirotu bila tako posećena u dva navrata. Zahvaljujem se i opštini Pirot sa kojom imamo dobru saradnju. Kao što je kolega već najavio, znači sertifikate koje dobijate priznaje Ministarstvo privrede, Nacionalna služba za zapošljavanje, Fond za razvoj itd. sve značajnije republičke organizacije. I ovde nije kraj naše saradnje. Svi korisnici sredstava koja dodeljuje opština Pirot moći da pohađaju 10 različitih obuka koje mi sprovodimo i te obuke su akreditovane takođe od strane Ministarstva privrede. Praktično to je naš doprinos provođenju akcionog plana opštine Pirot za samozapošljavanje i kroz tu nefinansijsku podršku pomoći ćemo vam da na što bolji način otpočnete i sprovodite svoje poslovanje. Takođe, mi pružamo i uslugu besplatnog konsultinga iz nekoliko oblasti. Čekamo uredbu Vlade Republike Srbije da vidimo šta će to biti u 2016. godini, jer iz godine u godinu se povećava taj spektar usluga koje pružamo korisnicima. Kao što sam već spomenuo, sve te naše usluge su besplatne.